Štrajk je jedino rješenje. Radnici su već dugo siti svega. Ipak ne bukvalno, jer su od početka godine zajedno sa svojim porodicama gladni, a jedan od njihovih kolega je nešto ranije ostvario pravo na penziju, i to tako što je stupio u štrajk glađu. Dakle, u Grasu je štrajk glađu jedino rješenje. Ničim izazvani, dovedeni smo u bezizlaznu situaciju. Jedini način da se to nekako reguliše i da se pospješi to regulisanje bio bi u nekakvoj obustavi rada i vjerujem da će ta obustava ovaj put biti, da će kulminirati kompletnim kolapsom u gradu Sarajevu. Mi drugog izlaza nemamo i ne vidimo. Dogovorili smo se 21. sada 12. da obustavimo radni saobraćaj u slučaju da se ništa ne riješi. Jer nama dosta obećanja. 7 mjeseci mi živimo od obećanja. Znači, obećanja je više dosta. Znači, mi smo odlučili obustaviti saobraćaj ukoliko se ne riješi naš status. Onda treba javnost i ljudi da se solidarišu s nama. Jer ovo čeka danas sutra svakog zaposlenog radnika, naročito ove mlade ljude i tako. Mislim da i nadam se da će relevantni organi u kantonu, u federaciji, u vladi spoznat da je stanje došlo, da je dogorilo do noktiju, da se nešto mora tu poduzeti, da se to mora početi rješavati. Ovako, ovo ne vodi ničem. 124 radnika ispunila su sve uvjete za odlazak u penziju. Dakle, radili su 40 godina da bi se našli u bezizlazu. Nije ni čudo jer je Bosna i Hercegovina već odavno država Sizifa. Mnogi od njih su hronični bolesnici, a zbog neizmirenja obaveza nemaju pravo ni na zdravstvenu zaštitu. Situacija je jako teška, financijski, materijalno, u svakom pogledu. Još uvijek, znači, nije nam ništa riješeno što se tiče tih nikakvih penzija, rješenja. Čekamo, neizvjesno je. Supruga ne radi, evo ja bez tih primanja. Vjerujte da ne znam ni samet. A sve što treba da se nabavi, to se mora platiti. Znači. Bilo je situacija kad sam dolazio na šalter i socijalni, su me odbijali ili davali mi neki inzulin bez iglica, šta ja znam, nepotpuno o lijekovima, da ne govori, svaki lijek se plaća. Mi nemamo nikakvog primanja, nikakvog primanja. Sad smo ostali, nemamo ništa, jedino ne znam šta, da prosimo na ulicu, da izađemo, mi drugo nemamo ničega. Ne znaju šta im se dešava, niti ko da ih spašava. Veoma tihi u vladi kantona Sarajevo i Ministarstvu saobraćaja kantona Sarajevo, a pogotovo u upravi Grasa. Izjave nismo dobili, jer vlada odgovornost prebacuje na ministra, ministar na direktora, direktor na šefove odjela i tako u krug. Vlada kantona je osigurala sredstva, svi rokovi su već odavno prošli, ali ništa nije urađeno. Hoće li iko za ovo što se dešava odgovarati ili barem dati neki odgovor? Lažu nas, svi su rekli bit će za 3 mjeseca da nam uplati, prošlo su 3 mjeseca, pa 4, pa 5, pa 6, pa evo 7 mjeseci, nema. I nema više tome kraja, ja ne znam ovo čemu više vodi. Najvišu odgovornost i krivicu snosi direktor Grasa, znači uprava Grasa, oni su nama dali rješenje, otkaz, nije nam dao ni kanton, ni ministar, niko, nego došao Avdo Vatrić nam je dao otkaz jer on je potpisao, generalni direktor, on nam je potpisao, koji mi nismo uopšte obaviješteni bilo o tom otkazu. Dobivši to rješenje, otišli smo u PIO, ja i moje kolege, i vidjeli da nije uplaćeno zadnjih 8 godina, tačnije od 2007. Mi smo odmah alarmirali u firmu, ne možemo u penziju, kako je, šta je, nismo u penziji, mi smo na ulici. U tom se pojavio i ministar Fišo, ministar saobraćaja, kao eto, vlada je uzela nas, pošto smo mi kantonalna firma, vlada je uzela nas u obzir kao da nam pomogne. Svi obećavaju nešto, svi nešto govore, ali to izgleda prazna priča. Radnici su i od ombudsmena tražili da zaštite njihova prava,
A iako su ombudsmeni još u septembru u saopćenju za javnost najavili rješenje ovog pitanja u roku od 20 dana, do toga još uvijek nije došlo. Kantonalna vlada je još ranije, i to u maju, donijela odluku o hitnom penzionisanju ova 124 radnika, ali ni to se nije desilo. Uprava Grasa naravno nijema. Ovim nesretnim radnicima preostaje jedino nada da će blokada saobraćaja, koja je najavljena za sutra u 7 ujutro, donijeti promjene. Ovim radnicima preostaje jedino nada da će blokada saobraćaja, koja je najavljena za sutra u 7 ujutro, donijeti promjene. Opet će, ako do blokade dođe, trpiti građani, a nikako odgovorni.